preko socijalne pomoći oštetila budžet. Po nalogu posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu, u saradnji sa pripadnicima Uprave kriminalističke policije, Odeljenja za borbu protiv korupcije, uhapšena je bivša direktorka Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova zbog sumnje da je izvršila produženo krivično delo zloupotreba službenog položaja. Kako je saopštilo Više javno tužilaštvo u Novom Sadu, sumnja se da je pomenuta direktorka u periodu od 2021. do 2025. godine, dok je obavljala funkciju direktorke Centra za socijalni rad opštine Stara Pazova, neosnovano odobravala isplatu novčanih iznosa na ime socijalne pomoći osobama koje nisu ispunjavale zakonom propisane uslove za ostvarivanje tog prava. Na taj način, prema dosadašnjim rezultatima predistražnog postupka, budžet Republike Srbije oštećen je za više od 1.500.000 dinara. Na osnovu odobrenja posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu, osumnjičeno je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će u skladu sa zakonom biti prevedena i saslušana u posebnom odeljenju za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Novom Sadu, navodi se u saopštenju.